Gradačac ima ljude koji brinu o njemu. Jedna od takvih je i Lejla Vuković, zamjenica predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona, koja je naša narodna gošća. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala ti, draga, i te na pozivu. Sad samo ne znam kome trebam ja dobrodošla <laughs> da poželim ti, je. meni ili ja te. O, dobrodošla naš Gradačac. Hvala, hvala vam na pozivu. Ugodno nam je ovdje, naši gledatelja smo izvijesili da smo stigli danas nekih u popodnevnim satima provodimo se zaista onako sajamski, ugodno, lijepo. Evo, prethodni naši gosti upravo su bili domaćini gradača i nisam pitala negdje kako se osjećaju i kakav je osjećaj zapravo biti domaćin gradača u sajamskim danima. Tako isto pitam i vas. Pa evo, moj prijateljni govorci su zaista rekli sve. Ovaj, ja moram da kažem da moj prvi suset sa gradačicom su upravo bili u vrijeme gradačičkog sajma prije nekih 20-22 godine i zaista tu su Na, po prvi put emocije proradile i evo, ovaj, Od zajed, tada od danas tada je tako dan ljubav na prvi pogled, je. što bi rekli, da. Um, koliko je zapravo za, značajno uh, održavanje gradačičkog sajma generalno za, za cijeli Tuzlanski kanton? Pa, jako je važno, pogledajte, kada spomenete nekom grad gradačac, prva asocijacija je šljiva, sajem šljiva. Mm -hmm. I zaista je jako važno da održimo tu tradiciju, evo 49. je po redu, dogodine ako Bog da je to jubilarni, i smatram da zaista svi moramo dati svoj maksimum, da ovo održimo i da vratimo možda gradačkom sajmu onaj stari sjaj koji je evo, bio pre nekih 20. godina. Da. Mnogo je onih izgledarca koji su uspješni i na rukovodećim funkcijama evo, u Tuzlanskom kantonu, naravno i širom je tako, Bosne i Hercegovine. Vjerujem da ste ponosi na činjenicu da ste među njima. Pa naravno da jesam. Nije to, eto, jesam ja to tako rekla, nego zaista činiš. Pa jeste, zaista je čast i zadovoljstvo i na kraju krajeva i odgovornost. Da. E, kako zapravo izgleda jedan dan uspješne poslovne žene, pritom porodične žene? Pa evo, ja mislim da se ne razlikujem ja mnogo od mojih prijateljica, kolegica, zaista meni funkcija zaista ne znači ništa u životu, ne mogu da kažem puno, evo ništa, jer bez funkcije smatram da trebaš da ostaneš priziman, da ona osoba ostaneš koja si bile tri čovjek, funkcije. prije funkcije. Čovjek prije svega. Tako, čovjek prije svega. Ja sam prije svega majka troje djece, tu mi je prva obaveza, mm -hmm. a onda sve ostalo dolazi na redu. Ono što evo želim da negdje istaknemo, djeluje zahtjevno da se uklope sve te obaveze. E, dakle, bitno je naravno ostati čovjek, ali uz te funkcije ide mnogo obaveza pored svih ovih redovnih koje se negdje podrazumijevaju. Posebno uzimajući činjenicu, obzir da svaki dan, ili tako, iz zadačca putujem putu tu? za tu, Tako je. Pa vidite, ovaj, opet kažem, organizacija je broj jedan mm -hmm. i evo, moram da zahvalim se ovako svoju porodicu, svojoj mami, suprugu, sestrama i svima koji uvijek uskraću pomoć. Tu su da pričuvaju djecu kada ja nisam u mogućnosti da ih preuzmem. I to je zapravo meni najvažnije, da su mi djeca ok, a sve ostalo ide sti... samo po sebi, ili tako? E, ono čega nam danas nedostaje, reklo bi se, jeste tog ženskog aktivizma. E, koliko je teško je mladoj ženi danas rame uz rame s muškim kolegama, ili tako, e, teško možda opi strane ili nije teško da, da pliva i u, u tim političkim vodama. E, obično je na nama negdje da se moramo više dokazivati. Kakav je bio taj vaš put? Pa vidite, e, zaista je bilo teško na samom početku. Meni je ovo drugi mandat u Skupštini. Dakle, nekih osam godina se aktivno bavim e, politikom. Bilo je na, na početku i suzdržavanja s moje strane bilo je mnogo više opreza, uh -huh. upravo zato što nije bilo mnogo, ovaj, nisi imala mnogo kolegica, jel? I dan danas je broj žena u politici manji da. nego što bi trebao da bude, ali ide to nekom boljom uh, ulaznom putanju. Borimo se, jel tako, Absolutno. i negdje plivamo Absolutno. prema negdje Smatram da je najvažnije plivati. biti nekoj zlatnoj sredini. <laughs> tako je. Ja rekao u uvodu, ima ljude koji brinu o njemu. Vi ste kroz svoje inicijative zagov, zagovarali pomoć ovom gradu, no evo, šta biste vi ovom prilikom izdvojili kao nešto što je zaista vama značajno? Pa vidite, tokom mnog čitavog dakle, političkog angažmana trudila sam se da budem uvijek usluzi prije svega mojim sugrađanima, jer to je moj gradačac je mjesto uh -huh. odakle ja dolazim, a i naravno ostalim, hajde da kažemo, nevladnim organizacijama, udruženjima, slušala sam te njihove probleme, Ono zašto što bih ja možda izdvojila je ovdje, prije četiri godine smo evo, na, uz pomoć e, sadašnjeg premijera i tadašnjeg Fadla Novolića uspjeli da izdvojimo milijun konvertibilnih maraka za sanaciju i rekonstrukciju naše e, kule. Još uvijek su radovi u toku, odnosno mislim da je problem oko dokumentacije. Onda, uh, pa trudila sam se da što više sredstava jel, dođu u taj naš gradačac. Evo, hajde možemo izdvojiti možda projekte od uh, značaja energetske efikasnosti u mm -hmm. sklopu uh, uh, Ministarstva za prostorne uređenje i zaštite okoliša. Tu su bile inicijative vezane za sanaciju uh, putne infrastrukture, također uh, inicijative vezane za kapitalno ulaganja, uh, vezane za poljoprivredu i moram da kažem, nisu to uvijek nezvančne inicijative mm -hmm. dakle, koje mi podnosimo na samoj senci Skupštine, već su uh, to je vrlo često razgovori, uh, uh, mitinzi sa uh, predstavnicima izvršne vlasti, tu su lobiranja, na kraju krajeva naša je obaveza to da, da uradimo. E, vraćamo se negdje u početku razgovora sajem je li tako 49. sajam šljive u Gradačcu. E, fokus je negdje na poljoprivrednicima, Danošnja situacija je jako loška i vrlo Vreste. teška naravno. E, u duhu dakle te priče o poljoprivredi moramo pomenuti i inicijativu koju ste e, Pa evo u maju, ako se ne varam, zajedno sa zastupnikom Smajom Andžićem podnijeli, a, a vezano je za izdvajanje oko 2 miliona, je tako, za pomoć tako pri realizaciji proljetne sjetve. Imate li, evo, informacije s terena koliko je to poljoprivrednicima i na koji način olakšalo cijeli taj proces? Vidite, 2 miliona je zaista jedna kap u moru ali mi smo u tom trenutku, uh, jednostavno procijenilo je to možda sad, u tom trenutku je bilo to najvažnije, jer ja. cijene su počele da divljaju zbog, zbog evo, tih izvoza, uvoza pšence i tako dalje. Tražili smo da se izve sredstva za nabavku muznih grla i da jednostavno one, je površi, odnosno, da one površine koje nisu bile dosad poljoprivredno obrađene, uh, da budu uh, Iskrčen, uh -huh. kažu krčenje tih ti je, neobradivih poljoprivrednih površina, da se izdvoje sredstva i zato da se nabave muzna grla, da se sufinansira uh, gnojivo, uh -huh. za odnosno da se nabave sjemena za pravljetnu sjetu. Uh, ono što se čuje sa terena je zaista ovaj, hajde evo da kažem, onim običnim ljudima, malim domaćinstvima je to bilo možda od pomoća, ali zaista uh -huh. ljudi koji imaju velike uh, površine to, to, to i nije moglo, mog, nisu jednostavno sredstva bilo dostatna. Ali u svakom slučaju zaista je značajno da neko je o tome vodi računa, hajde, naravno. Hajde, krenuli smo, nadam se da će uh, do godine ta sredstva biti uvećana. Uh, ono što, što želim da čujemo, negdje privodimo na razgovor kraju, uh, imali određenih inicijativa u najavi, teška je zaista situacija, ali tako, za pomoć našim građanima. Kako i u kom smjeru ćete dalje djelovati? Sad pa vidite, mi se nalazimo, dakle, evo, kraj avgusta mjeseca je i kraj mandatnog perioda. Ja mislim, mi ćemo imati u utorak još jednu sjednicu Skupštine, ali je bio generalno dogovor na kolegi Skupštine, nećemo ići sa inicijativama, mm -hmm. upravo da se ne bi to zlopotrebljavalo u ove predizborne mm -hmm. svrhe, a ukoliko ja bude imala mogućnost, da li kroz politiku ili na neki drugi način, svakako da stojim na uslu s mojim sugrađanima. Za kraj poruka, prvenstveno ženama, usudite se. <laughs> Kratko, jasno. Kratko. Mnogo hvala što ste izdvojili vaše vama. vrijeme i bili gost našeg studija Ljetnog magazina, odnosno Gradačačkog studija. Hvala vam i ponovo Bujrum Gradačica. Hvala još jednom.